po pitanju posta, ono što je vrlo važno za nas, koji ćemo ako Bog da postiti, je da čovjek ima duboko ubjeđenje da je Allah tebareke ve taala pripremio nagradu za post. Kolika je nagrada posta? Ne znam. A bili je mogli približiti? Bili je mogli ovako otprilike definisati i približiti sam sebi? Onda ja neću postiti ako ne znam koja je nagrada. Što ću postiti bez veze? Znajući da je u Allahovim rukama sve, da je njegov bogatstvo nebesa i zemlje, ogromna nagrada, zato što Allah kaže sva djela pripada sinu Adamu osim posta. Post pripada meni, tako da post je jedna od nagrada koja je na sudnjem danu, inšala, neće niko moći uzeti. Tamam, a kako bi ja sad mogu iz ovih hadijskoj štiri, kako bi ja se mogu približiti da kažem kakva bi nagrada mogla biti? Jel haj ovako, ti susretneš čovjeka, dvojicu i trojicu, on tebi kaže, vidi, ja ću ti dati nagradu. I ovaj pored njega kaže, ja ću ti dati nagradu. Kako ćeš ti iz njegovog govora sebi pokušati definisati nagradu? Vidiš ovaj čovjek, mako, miskin, shodan svoj mogućnosti, kako će biti njegova nagrada? Slaba. A da je bogataš kajnski raz, ja ću ti, tebi drago, mašala, ne može. Stvarno je sramota, dan je ispod pod miliona. Bilo njemu, tom njemu sramota bila, a i meni mi bila sramota. Allah te baraka ve ta'ala, nebesa, zemlje, sve hazain su kod njega. I kaže Allah te baraka ve ta'ala po pitanju posta, jer ne može da uđe u njega rija. Ti se možeš komu sakriješ da tamo kada postiš, ali ti jedeš. Ne može rija kao u namazu i drugim. Kaže Allah te barak, već kada je došlo do toga stepena ihlasa, za mene je post. A ja nagrađujem za njega. Ali onda, pokušaj sebi da približiš kakva je Allahova darežljivost i kolika je njegova milost i kolika je njegova vlast i kolika je njegov hazajn i onda ćeš ti vidjeti kolika je nagrada za post. I za sebe onda čovjek može to priuštiti da zbog grijeha, zbog ogovaranja, zbog nemimeta, da umanjuje tu nagradu. I sa druge strane, rekao Resul sallallahu alaihi ve sellem, kada čovjek propusti jedan dan radi Allaha na njegovom putu, on će biti udaljen od džehennemske vatre koliko je 70 godina. I zato u Ramazanu treba čovjek biti dobar matematičar, odnosno biznismen. Uzmiješ, izračunaj, 29, 30 dana i pomnoži sa 70 hiljada, pa ćeš vidjeti koliko će to izaći. I zato onda ti svoj post, čuvaj ga ljubomorno. Nemoj da ga umanjuješ. Čak više, kad bi imao određeni imetak ili iznos, pošto danas sve moramo materijalno pričati, ne bi ti uzeo i bacio ovako novčance. Čak više za sebe bi smatrao, rekao, ja sam maloumnik. Pa kako onda čovjek sebi može dozvoliti kad mu Allah dane tu priliku i dane mu toliko mogućnosti i on se toliko nehajne, on ga umanjuje, Umjesto da ga veliča, sa čime će uveličavati? Sa ihlasom. Odnosno, sa ostavljanjem grijeha. Allah.